Istraživanje koje je sprovedeno na 68.000 ljudi otkrilo je da je više od pola njih, tačnije 59%, ne namješta krevet nakon buđenja. Samo 20% njih ima naviku da namjesti krevet, a preostalih 12% kaže da to neko drugi od ukućana uradi za njih. S druge strane, oni koji su osvojili tu naviku kaže da vole urednost i da su to naučili još u djetinjstvu. Stručnjaci kažu da tako jedna mala navika ima puno dobrih strana i govori puno o ljudima koji svakodnevno praktikuju. Prvo, oni koji to urade odmah nakon buđenja osjećaju se korisno jer su ispunili svoj prvi zadatak u danu. Žele da isti osjećaj zadrže tokom dana jer su motivisaniji. Neki stručnjaci kažu i da krevet ukazuje na stanje uma. Uredan krevet, uredan um i obrnuto. Ljudi koji redovno namještaju krevet nakon buđenja vole da imaju život pod svojom kontrolom, a krevet je samo jedna od stvari koja im daje taj osjećaj.